Oficir JNA Duško Pitman je sa grupom rezervista do magacina na Kozlovcu otišao u 10 sati ujutru. Objašnjava da su pored magacina teritorijalne odbrane bili i vojni kamponiri, odnosno skladišta. Dobio je zadatak da izvuče još malo preostalih sredstava iz vojnih kamponira. Tada je, kako kaže, zatekao otvorena vrata jednog od magacina teritorijalne odbrane. Otvorio sam vrata, vidio sam da su otvorene, ušao unutra i vidio sam razbacane sanduke. I čak neke i otvorene. Prazni, ali otvoreni. I onda sam ja izašao i vidio sam par civila koji su se kao onako u onom položaju kao da se skrivaju. I kad sam to primetio, onda bilo mi malo sumnjivo to. Brzo sam se vratio unutra. Ova dvojica su, mislim, bila su mi napolju vojnici. Ja sam rekao, brzo ulazi unutra, uzimaj koliko možete, koliko je to sanduka. Mogli su njih 6, 3, ajde neke, bilo 3, 4 sanduka. Znači, uzeli su i mi smo to ubacili u vozilo i naredio sam da se što pre vratimo u kasno, jer sam razmišljao šta ovi, ko zna ko su, ti pucaće na nas, a mi smo bili na vetrometini. Znači, uzeo sam, pre svega, razmišljao sam brzo, pre svega zbog ti ljudi koji su došli, a nisu imali naoružanje. Jer mi smo one koji rezervi se dali. Pitman i Dubajić izričito tvrde da magacin TO Tuzla nisu obili ni rezervisti, ni vojnici JNA. Uvereni su da su magacin, ako se to uopšte desilo, obili pripadnici Patriotske lige i građani obližnjih sela u strahu da ih rat ne zatekne goloruke, dok se Srbi iz okolnih mesta već uveliko naoružavaju preko SDS. Pošto su rezervisti to provali, mi blokirali zbog uviđaja. Dešće se da dio građana uđe i počne kontrolisano to da izvlači. Mi smo sve učinili značajnim snagama, pojačanim snagama, da to blokiramo, vratimo pod kontrolu. A onda preuzma teritorijalna odbrana, jer oni su jedino nadležni u smislu evakuacije tog naoružanja. Mi smo znali da se nalazi oko 10.000 dugih cijevi i ti 10.000 dugih cijevi smo i našli i ti 10.000 dugih cijevi je podijeljeno prema mjestu pripadnosti, znači opštinama. Lokalni MUP je odmah popisao oružje koje je zatečeno u magacinu teritorijalne odbrane. Iz dokumenta pod nazivom Operativno-taktička analiza odbrane Tuzle, u kojoj je B92 imao uvid, u magacinu TO zatečeno je 11.365 komada različitog oružja. Zbunjuje podatak da je lokalna policija zatekla skoro duplo više oružja nego što se nalazilo u magacinu teritorijalne odbrane Tuzla prema evidenciji JNA, do koje smo također došli nezvaničnim kanalima. Uprkos očiglednim tenzijama u gradu, komandant Mile Dubajić je uveren da će predaja kasarne čelnicima opštine proteći mirno. Kaže da je posle dogovora sa načelnikom Tuzlanskog MUP-a da kolona JNA krene u 19 sati, potpuno prestalo da se puca na kasarnu. Na prvi pogled mi je bilo i drago. Slušaju Mešu, a znao sam da on veliki autoritet, sve će fino i mirno i bezbedno proći. Načelnik MUP-a s druge strane tvrdi da se na kasarnu nije ni pucalo, već da se šenlučilo u samoj kasarni. Također kaže da nikakav dogovor o vremenu i pravcu povlačenja kolone JNA nije postigao sa Dubajićem. Zapravo kaže da je prilikom susreta sa Dubajićem na kapiji kasarne oko 17 sati bilo samo neprijatnih reči. Čak i vojni policajci, to me najviše iznadilo, kažu bolje Kera ubiti danas nego sutra. To je strašno mi teško palo, strame, neki uhvatio. Tu na prijavnici sam već bio dosta ljut na Mešu. I ovako tekao jedan razgovor, malo žešći. Zašto se puca? Šta smo se jutros dogovorili sa zvaničnim organima vlasti? A sada se puca prema kasarni. I tako, onda je Meša rekao da je takva situacija napeta, da postoji opasnost od napada na kasarnu, krvoprolića, da vojska mora napustiti kasarnu. Nema tu nikakvog dogovora. Ja ne znam, oni nas, mi nismo za njih faktor. Ko je doneo odluku u 7 sati da se krene? On će to morat pojasniti. Nemamo mi veze. Međutim, na Radio Tuzli je toga dana pročitan proglas koji građane obaveštava da će vojska uskoro napustiti kasarnu. Poslije sam ja saopštio taj proglas i zamolio građane Tuzle da budu uslovno nazvano mirni, to je da ne izazivaju eksces da bi kolona bivše JNA izašla s tih prostora. U gradu se posle upada u magacine nalazi mnogo oružja.
Dodatno se naoružavaju snage teritorijalne odbrane, sve 4 manevarske čete i rezervna ratna milicija. Sve te snage su aktivirane početkom aprila. Preživjeli iz kolone JNA smatraju da broj pripadnika milicije i teritorijalne odbrane u gradu tog dana jasno ukazuje na zasedu. Položaji lokalnih snaga, iako ne potpuno precizno, mogu se rekonstruisati iz izveštaja pripadnika MUP-a i teritorijalne odbrane, koji su 15. maja bili na zadatku. U te izveštaje B-92 je imao uvid. Plan je bio da se kolona JNA povlači iz kasarne duž Skojevske ulice, preko raskrsnice Brčanska Malta, ka Bijeljini. U gradu je tog dana najmanje 800 pripadnika lokalnih snaga. Iznad kasarne na brdu Kozlovac raspoređeno je najmanje 30 pripadnika ratne milicije. U naselju Solina, kod gornjeg izlaza iz kasarne, nalazi se još najmanje 25 ljudi. Na uzvišenju, nedaleko od kasarne, kod bolnice Gradine, raspoređeno je bar 10 pripadnika milicije. Prema službenim izveštajima pripadnika lokalne milicije, tu je postavljen i snajperista. Preko puta donjeg izlaza iz kasarne u Skojevskoj ulici je najmanje 60 pripadnika milicije. Prema izveštajima pripadnika lokalne milicije, u Skojevskoj je neposredno pre raskrsnice Brčanska Malta postavljen mitraljez i najmanje 90 pripadnika milicije. Levo od Skojevske je zapreka sa 90 pripadnika ratne milicije sa ciljem da spreči skretanje vozila iz kolone ka centru grada. Kod Solitera na raskrsnici, gde je smeštena i televizija FS3, nalazi se 80 pripadnika ratne milicije i teritorijalne odbrane. Na samim Soliterima su snajperisti. U ulici pored Solitera smešteno je oklopno vozilo Mrgud. Tu se također nalazi 10 pripadnika ratne milicije. Desno, duž trase kretanja kolone, nalaze se Soliteri, na kojima su također položaje zauzeli snajperisti. U istoj ulici raspoređeno je najmanje 80 pripadnika milicije. Komandir ratne stanice milicije Sjenjak u izveštaju navodi da su imali i 2 ručna bacača, kao i da su na Solitere postavljeni snajperisti. Jake lokalne snage koncentrisane su i u naselju Slavinovići, gde se nalazi najmanje 100 pripadnika ratne stanice milicije Slavinovići. Prema izveštaju komandanta te stanice milicije, 2 mesta na putu bila su minirana. Ljudi rade normalno na pozornom reonu i patrolnom sektoru. Duši imamo nešto manevaraca koji su zbog ovoga bili kada je vraćena ovaj dio koji je opljačkano materijalno-tehničkih sredstava i naoružanja. Tako da nema tu nekog posebnog jer nama je sve bilo stalo da bezbjedno ljudi iziđu neometano i da u tuzi ne dozvolimo bilo kakav incident. U gradu su toga dana bile uključene najmanje 2 kamere. Jedna na Soliteru na raskrsnici Brčanska Malta, gde se nalazila tuzlanska televizija FS3. Druga u nivou same raskrsnice, koja je zabeležila naredbu policajca da niko ne sme da otvori vatru. Obišao sam sve moje milicijske službenike u to vrijeme, gdje sam izdao kratku i jasnu naredbu: nemoj neko slučajno metak da bi opalio, sklonite civile, kolona treba mirno i sigurno da izađe iz grada Tuzle. Milicija je raspoređena i u samoj koloni kako se građani ne bi uznemirili. Na čelu kolone je policijski Golf. Drugo policijsko vozilo se nalazilo na kraju prvog dela kolone, a treće na začelju drugog dela kolone JNA. Komandant Dubajić je u vojnom oklopnom vozilu Praga sa komandantom teritorijalne odbrane Tuzla Enverom Delibegovićem. Vojna vozila, cisterne sa naftom, kamioni pa i civilna vozila iz kasarne kreću u 19 sati. Čelo kolone sa Dubajićem izlazi kroz kapiju kod Prijavnice. Ostatak na kapiju kontrolno-propusne stanice KPS. Mi smo imali samo vrstu naredbe, jednu jedinu, nema nikakve otvaranja vatre, ni pokušaja odgovora na eventualno otvaranje vatre. Maj mesec. Još je dan. Kamera televizije FS3 je na terasi Solitera. Kolona kreće iz kasarne Skojevskom ulicom. 10-ak vozila prolazi raskrsnicu Brčanska Malta i nastavlja ka Bijeljini. Prošao je i komandant Dubajić. Dubajić je u Pragu ušao jer, kako tvrdi u Tuzli, više nije imao svoje specijalno komandno vozilo.
Nema komunikaciju sa ostatkom kolone. Praga je nepregledna. Ne vidi šta se dešava na ulicama. Zaustavit će se tek kada izađe